Domaće teme. Najzagađeniji vazduh u Crnoj Gori udišu stanovnici Pljevalja, Podgorice, Bijelog Polja i Nikšića. Na to ukazuju registrovana prekoračenja srednje dnevne koncentracije PM čestica, koja su samo u novembru u Bijelom Polju izmirene čak 24 dana, dok je u Pljevljima u istom mjesecu zabilježeno višesatno prekoračenje i sumpor dioksida. Kao uzrok ovako lošem kvalitetu vazduha u sezoni grijanja, sagovornici Nove M navode loženje uglja, izduvne automobilske gasove kao i industrijska postrojenja. Šta predlažu kao moguća rješenja, detaljnije u prilogu Danijele Mujović. Iz godine u godinu u sezoni grijanja vazduh u Podgorici je poput onog u Pljevljima. Samo u novembru registrovana su prekoračenja srednje dnevne koncentracije PM10 čestica i to u Pljevljima 23 dana, Podgorici 21 dan, u Nikšiću 22 dana i Bijelom Polju čak 24. Ovakvo stanje, kažu u Agenciji za zaštitu prirode i životne sredine, nažalost nije novina. Naprotiv, ono je uobičajeno godinama unazad čim krene sezona grijanja. Na kvalitet vazduha zbog naših građana moramo napomenuti da utiču i drugi faktori, da kumulativno utiče i grijanje, individualna ložišta, ali da naravno utiču i i tuđi saobraćaj kao i industrije koje gravitiraju u tim opštinama. Na kvalitet vazduha veliki uticaj imaju i meteorološki faktori. Upravo zbog istih u novembru prošle godine udisali smo čistiji vazduh u odnosu na ovaj u 2020. Poređenja radi, u novembru prošle godine ovaj nivo prekoračenja je bio mnogo niži nego novembra ove godine, 20. A svjedoci smo da je novembar mjesec bio mjesec kada je bilo mirno vrijeme, tako da kažem, nije bilo padavina, nije bilo vjetra koji može doći do dovesti do poboljšanja kvaliteta vazduha i do disperzije tih zagađujućih materija. Ovu tezu potvrđuje i meteorolog Branko Micev. Efekat se ogleda u tome što u takvim situacijama, ukoliko se u urbanoj sredini izvrši produkcija zagađujućih čestica, te čestice nemaju šanse da se distribuiraju na okolni udaljeni ambijent, već ostaju zarobljene u najnižem prizemnom sloju atmosfere. No da li čekati vjetar kako bi udisali čist vazduh ili za ovaj problem postoje održiva rješenja? Smatramo bi bilo korisno da se pokrene neka inicijativa. Evo kad sad govorimo samo o Podgorici, recimo Podgorica grad bez uglja, Podgorica grad bez zagađenja, ne samo Podgorica, Pljevlja, Nikšić, Bijelo Polje, Berane, dakle to su svi gradovi gdje mi znamo da u zimskoj sezoni kvalitet vazduha nije dobar. Tako da smo mi predložili da recimo po uzoru na Sarajevo pokrenemo neku inicijativu. Sarajevo je recimo, ima također izuzetno veliki problem sa zagađenjem vazduha i oni su odlučili da subvencionišu ugradnju toplotnih pumpi. A u Agenciji za zaštitu prirode i životne sredine planiraju sprovođenje niza donesenih planova po najugroženijim gradovima, prema kojima samo u Podgorici u budućnosti treba smanjiti cirkulaciju saobraćaja u gradskom jezgru, a povećati izgradnju dodatnih biciklističkih staza, parkova i zelenih površina, kao i pristupiti standardizovanom čišćenju i održavanju dimnjaka. No i za sve ovo treba će vremena. To je jedan niz aktivnosti koji se mora pažljivo sprovoditi i vidjeti u kojoj mjeri, na koji način treba sprovesti, jer na kraju možete sprovoditi i sankcionisati jedino stvari koje su negdje prepoznate u zakonu. A dok se planirane aktivnosti ne sprovedu, čekajući da ih zakon prepozna, stanovnicima Podgorice i drugih gradova ostaje da čekaju vjetar ili kišu. Smog veliki, stali. Pljevlja uglavnom. Pljevlja u Podgorici. Tu smo, gdje smo? Dao reći, nisam evo 4 dana izlazila. I vjerujte mi da razmišljam ozbiljno o tome da kupim mašinu za sušenje veš. Jel vam se sviđa vazduh koji udišete? Mene ne sviđa u državu ništa. Sviđalo nam se ili ne, sve su prilike da će nas maske, osim od COVID-a, još neko vrijeme štititi i od...